strong. Cirbes dobio loptu, Sami Lazić na drugoj strani, mora da usledi povrat na udvojeni Cirbes. Greši prilično, ali dobro se snašao na kraju. Loš pas za Lazarevića koji ipak uspeo da uhvati tu loptu, postigne svoj prvi koš na ovom meču. Što najbitnije, smanji vođstvo Bajerna. Šiško, poslednji minut u toku. Schilling dolazi u blok. Dobra odbrana Zvezde, iskakanje Cirbesa, Schilling, Šiško. Ne treba mu ostaviti prostor za šut nikako, ali ovoga puta Zvezda imala sreće. Ivanović. Ivanović, lepo. Karakteristična njegova igra, ali nije pogodio na kraju. Šiško. Osam razlike je bilo za Bayern. Novo izgubljena lopta. Prva za playmakera sada koji je u petorci, to je Žan Šiško. Prva njegova izgubljena lopta na ovom meču. A evo još jednom kako se dobro izvukao Cirbes. Pre svega Lazarević se lepo ubacio u prazan prostor. Zaspao je Tomas u odbrani i Lazarević je to lepo rešio na kraju. Kao i juče isto. Ovakva rasprava Trinkjerija sa Schillingom prilikom svakog izlaska iz igre. Ivanović. Razlika između 2 sata je neka nepune 2 sekunde. Normalno da troši vreme. Prvi play Crvene Zvezde. Sada Mitrović, lepo otvaranje, odlično ubacivanje. Lazarević. Možda je malo i preterao, ali dobro se završilo. Sada je uzvratio asistenciju Cirbesu koji je pogodio. Na drugoj strani Mitrović, isteklo vreme. 17-13 ostaje nakon prvih 10 minuta. Lazarević, Mitrović, prebrzo čini mi se, ali pokušao je da nađe dobru poziciju. Cirbes dole da dobije loptu. Jaramaz, Tomas, Hilliard, Ivanović ispred njega, sada Tomas protiv Lazića. Cirbes pomaže iz drugog, odlično pokriva leđa svom saigraču. Dobra reakcija centra Crvene Zvezde. Promašio Tomas. Lazić. Cirbes dolazi u blok, čeka se loptu, dobije Lazarević, mnogo niži protiv njega. Ne, ovo je loše bio postavljen, pre svega nije video da komu dolazi iz leđa Lazarević, a ta lopta je išla duboko iza njega. Hilliard. Nema pogotka, Lazić odlično sada zasmetao je taman toliko Hilliardu da promaši. Ivanović, pokušaj za 3 poena. Promašena druga trojka za Crvenu Zvezdu. 2-0 ima srpski šampion za 3 poena na ovoj utakmici za sada. U stvari nije ovo samo greška Cirbesa, već je dobra odbrana bila Tomasa, da priznamo. Obst ulazi. Rekao sam da je došao iz Zulma Andreas Obst. Vojite računa njegove trojke, 51,1% u Evrokupu prošle sezone. Gledali ste dosta njegovih pogodaka za 3 poena, ja se nadam i na ovim olimpijskim igrama koje su bile u Japanu, igrao je za nemačku reprezentaciju Obst. Evo ga sada sa loptom. Hilliard pokušava za 3 poena. Faul Cirbesa, rekao bih. Držali su se međusobno, ali na kraju ipak lična greška za Zvezdinog centra. Da, pogledajte, vidite sad i s ove strane se lepo vidi da je bio Cirbes u pravu što se žali sudijama, ali Ljubić je tu izvukao. Tač je bio bolji u ovom duelu. Bab je ponovo na parketu. Nik Viler-Bab. Jaramaz. Lučić izlazi, dobra odbrana Zvezde. Pročitali su ovaj napad, Lučić do kraja i pogađa ovaj njegov prvi koš. Kažem, pročitale Zvezda ovaj napad, dobra reakcija u momentu Mitrovića, ali je Lučić našao put ka košu. Ivanović, Lazarević, Hollins, Mitrović, svi su daleko, pogledajte koliko su daleko svi od koša, niko da priđe blizu sa dosta prostorima za Mitrovića, udvojenje, lepo ide lopta, Hollins, 3-0 ima Zvezda za 3 poena. Lučić. Lazarević je pored njega. Obst. Spušta se lopta na poziciju posta. Niskog posta, tačnije. Rubic.
Sreće za Mitrović i za Crvenu zvezdu, još ta lopta iz koša. Ivanović. Nije bilo to za dodavanje posle 2,5 minuta, samo 2:0 za Bayern u ovoj četvrtini. Obst pokušava za 3 i pogađa. Upozorio sam na njegov dobar šut. Tu nema šta da se krije, nema šta da se priča o tome, zna se. Uglavnom 22-13 vođstvo Bayerna i Radonjić je zatražio novi timeout. Andrija Trinkjerija koja sada ima vođstvo. Zvezda nikako da se približi rezultatski, bila je blizu, međutim, uglavnom je Bayern trojkama uzvraćao na te zvezdine napade, ali, kažem, sličan meč kao na juče. S tim što nije Panathinaikos imao veliku razliku. Pressing Bayerna, ipak dobro se izvukla Zvezda, tačnije Lazarević. Beže mu malo lopta, ali dobro kontroliše situaciju, ali ipak reši. Obst, dobar odbrani. Nema njegove druge trojke, skok Jaramaza u napadu. Bab, Rubik je pored. 9 razlike za Minhen. Obst pokušava za 3, nije pogodio. 1 od 3 ima šut za 3 poena. Wolters. Lučić je načinio ličnu grešku. Jedan u faulovima za sada, Zvezda bez poena. 13 koliko su postigli u prvoj četvrtini, toliko još uvijek imene kontu i sada faul napadu. Lična greška Mitrovića, ako se dobro uvodi evidenciju, njegov drugi faul. 5:0 je za Bayern u ovoj četvrtini. Jaramaz. Čuva ga Hollins. Dugo je lopta kod Jaramaza, 10 sekundi do kraja ovog napada. Jaramaz i dalje, prejako je ovo za Obsta, ipak je uspeo da ukroti tu loptu Bab. Pokušava on za 3 poena, ali opet vraća se lopta u ruki košarkaša Minhena, nepažnja zvezdinih igrača, u skoku odbrani i Rubik pogađa. Nije izašao još uvek Rubik od početka. Ostali su se smenjivali u igri, on je i dalje na parketu, ja mislim da nije izašao. Izvinjam se ako sam pogrešio. Lazić, Hollins, došao Luka Mitrović, lopta za Mitrovića, dobra povratna, već sam video lopta da ide ka, ali nema trojke, već sam video da lopta ide ka Woltersu. I sada faul koji je načinio Lazarević, voljen je Jaramaz. Prva lična greška za Lazarevića. Nova izmena će biti kod Bayerna sa brojem 32. Hilijard opet na parketu. Mnogo ozbiljniji Minhen nego juče. Pratio sam i onaj meč protiv Bolonje. Vodili su skoro sve vreme, popuštali mali odbrani, pa je Virtus uspeo se vrati u igru, ali na kraju zaslužena pobjeda. 22 razlike je bilo, ako se ne varam. 24, se ću da proverim. 24 razlike je bilo. Dobar odbrani Kalinić, kao i uvek. Plus 11 je prva dvocifrena prednost. Rubik greši. Dobar Kalinić u odbrani. Nema trojke. Hvata Lazarević. Sudije su videle faul Luki Mitrovića. Rasprav sa sudijama i Kalinić i Mitrović. Da vidimo. Nije Mitrović, ovo možda bude dosuđeno Kaliniću ovaj faul. Doći do izmene.
Time out je zatražio Trinkieri. Na ovom snimku deluje da su u klinču bili, videli ste Rubiti i Kalinić. Mitrović je bio pored, a ne znam šta su sudije odlučili, ali saznaćemo. Još smo imali priliku da čujemo trenere, da vidimo sada. Start here and use the like this. Five side with the rub screen. So you're gonna catch it here. No. Mucha técnica con ti sutiras. Okay. Then we need movement. We have to play in pairs. Okay. So I need the back screen here, and then to play in pairs and no split. We have to play in pairs. Very important. We can post up also D heel. Five side. Okay. But now, from baseline, we run like this. Na našem jeziku rekao da će Lučić šutirati. Bio je u Srbiji, pa ste imali prilike se uveriti da dobro poznaje naš jezik. Lučić je pogodio ovo slobodno bacanje, ima 3 poena, neko je dobio tehničku. Da li Kalinić zbog onog prigovora, vidjet ćemo. Lučić, Šiško, ništa dogovorene akcije, dobra odbrana Zvezde. Šiško, povratna ipak za Lučića koji pokušava za 3, nije pogodio, hvata Lazarević. Hollins već u polju napada, Hollins ide. Kuzmić ima dosta prostora, nije dobio loptu. Kalinić, imaće 2 slobodno bacanja, verovatno. Ovo je najveća prednost koju je imao Bayern do sada, 12 razlike. To što ne velja za Zvezdu je da je preko 5 minuta bez poena. Schilling je na parketu ponovo došli do izmene kod Bayerna. Izlazi Lučić, umesto njega je Tomas u igri. Kalinić sa 4 poena najefikasniji kod Crvene Zvezde i prekinut je taj post. Preko 5 minuta, tačnije 5 minuta i 10 sekundi Zvezda bez poena u drugoj četvrtini. Bab, pa zatim Hilliard. Faul napadu. Faul napadu, kretnja u tom bloku od strane Schillinga. Opet će biti grdnje. Trinkieri već se sprema. Vidjet ćete kad Schilling bude izlazio ponovo. Kretao se u bloku i odgurnuo je Kalinića, Schilling i faul u napadu. 25 godina ima Gavin Schilling, visok 2'6". Hollins. Nema trojke za Zvezdu i dalje. Bab. Hilliard koristi blok Schillinga. Bab ima dobar zalet odatle, ipak pogađa. Možda je bio i kontakt, on se žalio vjerojatno da je fauliran ili ne, ništa od toga, ali ima 5 poena, njegova prva dvojka. Kuzmić je bio pored njega. Walters. Lazarević. Hollins. On pokušava za 3, nema trojki i dalje za Zvezdu, lako je pokupio loptu Šiško. 10-2 je za Bayern u ovoj četvrtini za sada. Novi faul. Crvena Zvezda ima 10 igrača, sudije su nemilosrdne, lična greška ovoga puta Hollinsa. Akrobatski pogodak, zaista Baba dobro se izvukao. Ponovo ćemo gledati slovno bacanje. Ivanović sada Zvezda sa 2 pleja. I Ivanović i Volteš su u igri. Mora mnogo da kombinuje sada Radonjić, jer rekao sam samo 10 igrača ima.
a ponovo na liniji za slobodno bacanje, zbog kojih je najefikasniji za sada na utakmici je Deshaun Thomas. 7 njegovih poena. Bayern već 29 poena. Ne toliko pa po poenima veliki učinak, ali Zvezda mora brzo da pronađe neke rešenje u napadu. Ivanović. Lazarević je desno, dolazi ponovo u blok Kuzmić, Wolters. Išao je na skok i on i Kuzmić, ali lopta na kraju kod Šiška, pa Hilliard. Dodavanje skoka i to kad se bacite unazad, ne isplati se, kao što vidite, ni ovoga puta to nije prošlo. Jedna od prvih stvari koje se nauče kada vidite košarku je da dodavanje skoka uvijek rizično je problematično. To se i ovog puta obistinilo. Ivanović sa loptom. 14 razlike za Minhen. Agresivan Bab. Ivanović sa Kalinićem. Ivanović dosta prostora imao sada. Kalinić će pokušati da igra što bliže košu. Pozadi je Rubiti. Ivanović za 3. Evo prve trojke za Zvezdu. Nekoliko samo dobrih odbrana je potrebno Zvezdi da se vrati rezultatski u meč. Nije to toliko loše bilo u odbrani koliko je škripalo u napadu, zaista. Ali iz odbrane sve polazi, pa potom će stići rešenja poput ovog koje napravi Ivanović sada. Novi faul. Zvezda je iskoristila bonus ovoga puta, lična greška Ivanovića, njegov prvi faul. Pogodio je to prvu trojku malo čas za Zvezdu. Bab je studirao na Jova univerzitetu. Njegov stari brat Kris je igrao za Ulm, igrao je za Lokomotivu i za Promiteas, protiv koga će igrati Crvena Zvezda u Grčkoj prvu prijateljsku pripremnu utakmicu, tačnije posle ovog turnira. Ivanović. Preduzimaju sve košarkaši Minhena u odbrani. Wolters. Čekaju Kuzmića. Evo lopta za Kuzmića. Dobar Bab odbrani, ali napravi faul. Mislim da je to njegova druga lična greška. 2 minuta i 1 sekunda do kraja druge četvrtine. 30-18 vodi Bayern. Izmena kod Minhena. Jaramaz je ponovo na parketu. Kalinić, Ivanović. Kuzmić dolazi u blok, Ivanović. Lazarević, low pas za Kuzmića. Kuzmić bio je fauliran sigurno. Sad Kalinić, povratni Ivanović može šutir, isticao je vreme, isteklo je vreme, kažu sudije. Nije lopta bila upućena ka obruču, nije dotaklo obruč, ali mislim da je u pravu Radonjić. Tamo je bilo nekoliko faulova nad Kuzmićem. Razlike za domaći tim. Ogunsipe sa brojem 26 malo će se ušao u igru. Evo lopta za njega. Nema pogodka. Kuzmić skida loptu. Kalinić. Ivanović. Kuzmić dolazi u pomoć Ivanović. Lepo za Woltersa. Wolters. Kuzmić. Opet kontakti, opet tu svašta može da bude, ali na kraju Wolters pogađa iz koraka, 3 poena za njega. 10 razlike za Bayern. Šiško ima loptu. Ogunsipe. Ništa od odlučenja za Hilliarda. Šiško. Revanširao se Woltersu. Ovo je njegov prvi koš na ovoj utakmici. Sad Ivanović. Kalinić, dobra povratna. Lazarević, odlična finta. Lazarević, faul napadu. Ili ne? Iz odbrane ipak. Učinilo mi se će biti faul u napadu. Pokušao je da pronađe
Kalinića, neka nesigurnost, Lazarević je mogao i trebao da završi ovo, imao lepu poziciju, dobru fintu napravimo, dosta prostora u reketu, pokušao da vrati na trojku za Kalinića, međutim, fauliran je pritom Šišku dosuđena prva lična greška. Žan Šiško ima ugovor, rekao sam, do kraja 2022. godine, došao iz Kopra, igrao za Primorsku, bio je još u svojoj zemlji, igrao za Union Olimpiju, Škofije Loku, Iliriju i bio je u Hrvatskoj Viždaci Bonu. Izmena kod Crvene zvezde, Uskoković je na parketu po prvi put na ovoj utakmici, a Lazarević ima slobodno bacanja. Stefan Lazarević, 25 godina, od 2015. bio u FNP-u, u 2017-18. tu sezonu prvoj Zvezdi. Rekao sam već juče, bio je kapiten Zvezdine juniorske ekipe koja je osvojila onaj Evroligin turnir, tačno osvojila Evroligu za juniore. 4 poena za Stefana Lazarevića. Pritisak Zvezde će biti u ovom napadu Bajerna, verovatno kod ubacivanja lopte, ali ne. Previdno samo su prišli odmah u presing, ali Jarama sa loptom. Obst i pogađa 3 poena. Njegova druga trojka. I sada novi timeout, 32 sekunde do kraja ove četvrtine. 35-22, vrlo jednostavna akcija koju su vrlo brzo. Bio je u Minhenu, u Bajernu, vratio se Crvenu zvezdu prošle sezone i evo sad da vidimo šta su spremili crveno-beli za završnicu druge četvrtine. Ivanović sa loptom troši vreme, potpuno očekivano, još 10 sekundi sad do kraja ovog napada. Ivanović, Mitrović, lepo. I oni su vrlo brzo ovo dobro odradili. Mitrović ima 4 poena, asistencija za Ivanovića. Jaramaz ima loptu na drugoj strani. Jaramaz će ovo rešavati, 4 sekunde već sad manje. Jaramaz, Kalinić odličan odbrani, pogađa ipak Nemanja Jaramaz. Njegov prvi koš na ovoj utakmici i Kalinić, dobra povratna, Lazić iz ugla, nema trojke, Bab hvata. Jaramaz. Greška u vođenju, da. Takozvana nošena. Biće napad za Crvenu zvezdu, 46-36, 2:41 do kraja treće četvrtine. Nova izmena kod Bajerna, mislim da je Šiško na parketu, Jaramaz na klupi, Kalinić, Wolters, Hollins, nema trojke ponovo, potrebni su Zvezdi šutevi iz daljine zaista, ali ne po svaku cenu. Šiško, čuva ga Lazić, plus 10 je za Bajern. Andreas Obst. Dobro odbrani Kalinić. Biće 6 sekundi za napad Bajerna. Izuzetno snažan turnir. 3 evroligaške i jedna ekipa iz Evrokupa. Da imam šta ću raditi Minhen za ovih 6 sekundi. Obst preko dvojice. Nije pogodio, skok u napadu za Bayern i opet lopta za ekipu iz Minhena. Šiško, Obst. Stiže sve da pokrije Zvezda, sjajan Kalinić, ali sudije kažu da je bio faul. Da ne dobije neku tehničku zbog prigovora, da vidimo baš šta se desilo. Pa ovde iz ovog ugla ni F od faula. Zaista. Treba možda vidjeti neki drugi ugao trojice sudija, pa sad. Da, Kalinić je dobio tehničku zbog prigovora. Ali iz onog ugla delovala čista rampa. Rekao sam da je Zvezda sve stigla da pokrije u odbrani. Sva ova dodavanja. Minhen i Kalinić je bio odličan i stigao i na ovu rampu, ali sudije su pokazale da je faul. Lazarević će umesto njega na parket. Šteta što ne
dugo da vidimo da je zaista bila rampa i da sudije pogrešile. Slobodno bacanje 12 od 17 Zvezda. Tomas je pogodio ovo prvo. Sad će imati još 3 slobodno bacanje zbog faula koji je bio napravljen pri šutu za 3 poena. Novi dvocifreni u ekipi Bayerna je Tomas. Ima 10 poena. Još može da podigne svoj učinak. Poveće svoj konto. Evo Leonida Doševića, centra Minhena. 12 poena za Dešona Tomasa. (50-36). Ponovo 14 razlike koliko je Bayern imao 2 puta do sada. Lazarević. Kalinić je sada na klupi. Bio je glavna snaga Crvene zvezde u dobrom delu treće četvrtine. Collins. Kuzmić. Sjajno povratna Lazarević. Dobra finta. Lična greška je bila pre kraja napada. Ogunsipe je zabeležio prvi faul. Minut 26 do kraja treće četvrtine. Bayern je posle one tehničke i one 3 slobodna bacanja Tomasa stigao do značenja i vođstva u ovoj četvrtini. Sada Lazarević to može da preokrene. Sedam poena za njega. 13-13 je u ovoj i Kalinić na klupi. Jaramaz. Ponovo lopta kod njega. Volteš je ispred. Dobra odbrana ponovo Zvezde i Lazić kaže da je lopta za beogradski sastav. Međutim, nešto više od 1 sekunde, od 1,5 sekunde do kraja sad. Mora se voditi računa kod ovog ubacivanja lopte iz auta. Da vidimo. Hilliard pogađa ipak. 7 njegovih poena. Dugo ga nije bilo što se koševa tiče. Opet i 14 razlike. Wolters. Mitrović. Lepo pogađa Luka Mitrović. Solo akcija. 6 poena. Ostali su bili dobro pokriveni u odbrani. Bayern odrade dobar posao, ali Mitrović se dobro snašao. Bab. Hilliard, dobro iznadla kretnja i pogađa za 3 poena. 5 njegovih poena vezano, novi dvocifreni, 10 poena za njega, 2 trojke je pogodio. 5. trojka za Bayern. Wolters. Izdužio je Lazarevića, što je više mogao Wolters s ovim dodavanjem, ponovo pokušava, ne, ipak on vraća trojku. Wolters ima 7 poena, njegova nova, tačnije njegova prva trojka nova za Zvezdu, treća ukupno. Vratio je trojku na trojku, za napad za Bayern, Jaramaz. Hilliard izlazi na drugu stranu i faul napada. Dobro odglumio ovo Lazarević, to se mora priznati. Kasnio jeste u odbrani, ali evo pogledajte, ne, ovo je sad ova malo pre trojka Natea Woltersa, preko ruke Hilliarda, nije bilo lako, a ovo je, da, ipak je faul. Mislio sam da je u momentu Lazarević glumio ovo, ali ne. Lična greška Ogusipea, kretao se u bloku i videli ste zabeleži drugi faul, ovo je pogodak ruke Mitrovića. Malo nedostaje Zvezdi, čini mi se vrati u utakmicu rezultatski. Nekako je te energije nema do kraja. Wolters, lepo, sad je preuzeo stvar u svoje ruke. 9 poena za njega, 5 njegovih poena za redom. Plus 10 za Bayern. Hilliard. Lazarević pravi faul.
minutu. A ovo je malo čas onaj pogodak Nate Wolters sa 5 za redom, rekao sam 5 pojena za redom. Na parketu ponovo Hollins. Cirbes i dalje centar, Kuzmić je na klupi. Okliznuo se Lazić, ali nema trojke. Dobar Cirbes na kraju skoku. Dobra odbrana Zvezde ponovo i promašaj Bajerna. Wolters, Jaramaz je zaustavio igru svojim faulom. Uvek se čuva brodska sirena kad su pauze, odnosno kad je neka izmena. Izlaze i Tomas